Fudbalski klub Sloboda u 2004. godini obilježio je 85 godina uspješnog postojanja i rada. U 2004. godini drugi put za redom se plasirala u Intertoto Kup. Saki Malkočević je i najuspješniji trener u posljeratnoj Bosni i Hercegovini, a njeg ćemo pitati kako je on vidio učinak svoje ekipe u 2004. godini, ako znamo da Slobodu nije vodio samo u 7 utakmica. Pa, ova 2004. godina se ne razlikuje posebno od one prethodne. Znači, ponovo smo igrali, u stvari imali smo jednu mirniju sezonu u odnosu na prethodne. Drugi puta smo igrali taj Intertoto Kup. Međutim, ovaj drugi dio godine je ponovo došlo do pada i u igri i u rezultatima i u samoj organizaciji kluba. Tako da je prvi dio godine bio nešto uspješniji. Međutim, ipak smo na kraju smogli snage da se vratimo, da kažem tako, u život. Kako komentarišete to da je u 2004. godini Sloboda promijenila 4 predsjednika, dakle 4 čovjeka na čelu kluba? Pa jeste, sigurno da ta stalna previranja unutar i oko kluba utiču i na rezultate ekipe. Uprave se često smjenjuju, međutim nema nekih bitnih pomaka. Uglavnom se sve svodi na isto, mijenjaju se ljudi koji vodi klub, a situacija se ne poboljšava. I ja u ovom trenutku stvarno ne vidim rješenja da bi moglo biti nešto bolje. Isto tako, Slobodu je napustilo i dosta kvalitetnih nogometaša. Da li su oni tražili previše ili uprava nije imala sluha za njihova potraživanja? Pa sigurno da nisu tražili previše. Mi znamo uslove u kojima živimo, u kojima se nalazi naša država. Mislim da su ti igrači koji su sad većina nosioci igara u svojim klubovima mogli ostati za skromne uslove. Isto tako može nam se desiti sad da nas napuste zbog minimalnih uslova Sarajlić, Mešanović, Nikolić ili šta ja znam ko. Znači, treba samo malo dobre volje, jer to su objektivno skromni momci koji ne traže puno. Kakve su želje Sakiva Malkočevića za narednu godinu, dakle za 2005. u sportskom i u svakom drugom pogledu? Pa, što se tiče sportskog, želim da Sloboda konačno stane na noge, da dišemo punim plućima, znači da se svake godine borimo za sam vrh, za mjesto koje vodi u jedno evropsko takmičenje. Eto, to želim, znači minimalne uslove za rad. Što se tiče ove druge strane, znači prije svega želim dobro zdravlje svojoj porodici, sebi i svim ljudima, svim ljudima na svijetu. Želim da nema gladi, da ne bude nikad rata. Eto, to su otprilike moje želje.